Svetski dan muzike. Handel, muzika za vatromet i muzika na vodi. Kalemegdan, 21. juna u 20 časova. Jedinstveni spektakl, prvi put u Beogradu, koncert simfonijskog orkestra ETS-a sa vatrometom. Dirigent Bojan Suđić. Na Kalemegdanu, 21. juna u 20 časova. Simfoničari Radio Televizije Srbije i Handlova muzika za vatromet i muzika na vodi u čast Svetskog dana muzike.